Čestitke za novu funkciju. Sada ste na čelu mlekarske škole sa jednom impozantnom tradicijom i zaista jedna škola koja je prepoznatljiva u našoj zemlji pa i šire. Recite mi, kakvi su vaši utisci eto sada na početku? Pa, naravno, ponosan sam najpre na, velika mi je čast, ali je i još veća obaveza koju mi je ukazao kolektiv, jeste pozivajući me na ovu funkciju, izabravši me na ovu funkciju, tako da sa te strane velika je čast, kažem, ali je još veća i odgovornost. Sad poznajući koliki broj ljudi veruje u mene i nadam se da ću svojim radom uspeti da odgovorim tim svim obavezima koji nas čekaju u ovim vremenima. Pored brojnih obaveza koje su tu svakodnevno, ovih dana uveliko se priprema i domijada. Hajmo da najavimo ovaj događaj i eto da vidimo ko će sve to učestvovati. To se tradicionalno organizuje po domovima Srbije. Tako je. Ovo je regionalna domijada koja predstavlja kvalifikacije za republičku domijadu koja se svake godine održava na Zlatiboru. Vidjet ćemo, najvjerojatnije će biti ove godine tamo, ali ukoliko bude bilo nekih drugih promjena, moguće su promjene, naravno. Znači, 23. regionalna domijada održava se u subotu 24. marta 2018. godine i u njoj će učestvovati 15 domova iz 14 gradova. To su regioni južne i istočne Srbije. Da napomenemo, samo tu su Leskovac, Niš, Aleksinac, Pirot, Babušnica, Knjaževac, Negotin, Bor, Bosilegrad, Surdulica, Crna Trava, zaboravit ću nekog sigurno, nećete mi zameriti. Ali uglavnom 15 domova će biti, bit će preko 500 učesnika u našem gradu, što će biti jedan veliki događaj i značaj ne samo za našu školu i dom, već i za sam grad. Kako su koncipirane te domijade? Pretpostavljam da je tu i takmičenja, da su tu i neki programi. Kako ste osmislili ovo godišnje druženje? Osnovni koncept svake domijade, kao i bilo kog drugog takmičenja, je druženje učenika i razmjena njihovih iskustava, njihovih znanja. Domijada će biti ove godine specifična. Tu se takmiče u sportskom i kulturno-umetničkom delu, specifično u tom pogledu, jer će Pirot organizovati, odnosno naš dom, pri mlekarskoj školi, isključivo kulturno-umetnički deo, dok će sportski deo biti organizovan u Prokuplju. I on će biti tamo sredinom aprila, nakon uskršnjih praznika. Naša škola se odgovorno prihvatila ovog zadatka. Imamo već iskustva sa time. 2003. i 2008. godine naša škola je veoma uspešno organizovala taj susrete domova, da kažemo, odnosno domijade, a možemo se pohvaliti i značajnim priznanjima koji smo osvojili na tim manifestacijama. Jer naravno, pored toga što ima i taj motiv koji je osnovni light motiv, druženje i razmjena iskustava različitih struktura učenika, odnosno stanara doma, pored toga je i onaj takmičarski deo koji daje neki malo viši motiv i daje malo više na značajnosti same manifestacije i za svakog učesnika ponaosob.